Pa evo, današnji skup posvećen je upravo liberalizaciju tržišta prirodnog gasa u Republici Srbiji. To je, može se reći, poslednji energet koji izlazi na slobodno tržište. U 2013. imali smo električnu energiju koja je izašla na visokom naponu. U toku 2014. to je električna energija na srednjem naponu i od nove godine, takođe 2015. građani mogu slobodno da kupuju električnu energiju. Slično se nešto dešava i sa prirodnim gasom, samo što je pomereno za jednu godinu. Tako da kupci, osim kategorije malih kupaca, 2015. godine izlaze na slobodnom tržištu. Šta to znači? Mogu da izaberu svog snabdevača, odnosno prodavca prirodnim gasom. Do sadašnje distribucije u obavezi su da razdvoje delatnosti snabdevanja od delatnosti transporta ili distribucije prirodnog gasa. To je ono najznačajnije što se kod njih dešava i oni moraju to da izvode kako knjigovodstveno, tako i fizički. A mali kupci su i dalje na javnom snabdevanju, odnosno u onoj kategoriji obaveznog snabdevanja od javnog snabdevača koje će odrediti ministarstvo, odnosno Vlada Republike Srbije. U ovom trenutku to je javno preduzeće Srbija Gas, a slobodno tržište mogu očekivati vjerojatno 2016. godine, kada će i oni moći da izađu na tržište i da biraju svog snabdevača prirodnog gasa. Naravno, ako se to za to opredele, u slučaju da se ne opredele i dalje ostaju na javnom snabdevanju, tako da oni spadaju u kategoriju zaštićenih potrošača. I konkurencija na tržištu je poželjna i upravo se radi stvaranje konkurentskog energetskog tržišta i u Srbiji. Evropsko tržište jeste konkurentsko tržište, tamo postoje pravila konkurencije i upravo ta tržišna utakmica je dala neke pozitivne rezultate kod kvaliteta snabdevanja, kod bezbednosti, odnosno kontinuiteta snabdevanja i čak i cenovno. Naravno, vi znate da Srbija je zavisna u pogledu gasa, da skoro 92% prirodnog gasa, kada su potrošnja u onom objemu koji smo imali prethodnih godina, uvozi iz Rusije i da je ta cena koja je diktirana, da kažemo, spoljnim faktorima, ne ono koliko mi želimo i koliko bismo želi zaista da imamo tu cenu prirodnog gasa u Srbiji, kao i drugih energenata. Očekujemo da bi to trebalo da nosi neki efekat u smislu da cena i posebno kvalitet gasa bude bolji. Vi znate da građani imaju često primedbe, možda i neopravdane, jer su nedovoljno stručni. To je ipak specifična materija, radi se o fluidu, tako da mi jednostavno ne znamo da li je gas kvalitetan ili ne, da li treba da bude ono što je na brojčaniku i da se plati, ili treba još neki obračuni zbog kvaliteta toplote, gasa i tako dalje da budu uzeti u obzir. Kažem, to je nešto u čemu mi ne možemo da sudimo kao obični laici, ipak je to struka i to je praktično doneta jedna uredba kojom Agencija za energetiku reguliše ovaj deo u smislu kvaliteta gasa koji se isporučuje. Inače, mi ovde na ovom našem terenu koristimo isključivo ruski gas i smatra se da je on izuzetno kvalitetan. Koliko ima učesnika na današnjem sastanku i da li smatrate da je to dovoljno do 2015. da se javnost upozna sa... Pazite, zakon je donet 2011. godine i moraju se pratiti propisi. Ono što je učinjeno sa stanovišta Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore Subotica i Ministarstva za energetiku i rudarstvo jeste da se ljudi podsete i da oni danas postavi neka pitanja na tu temu i da im se kaže da za dva meseca, nepune dva meseca, treba da imaju svog snabdevača sa gasom. Tako da svi oni koji su praktično preduzeća, odnosno privredna društva, su podložni ovome. Znači, samo mali potrošači, a to su vam male radnje, znači ima neki cenzus što se tiče količine utroška gasa kao limit. Tako da je veliki broj preduzeća i veliki broj korisnika i veliki broj ustanova pokriven sa ovim. Kupci prirodnog gasa su svi oni krajnji kupci koji imaju manje od 50 zaposlenih, ukupan godišnji prihod do 10 miliona evra u dinarskoj protivrednosti i čiji su svi objekti priključeni na distributivni sistem prirodnog gasa. Nacrtom zakona o energetici, čije usvajanje se očekuje verovatno do kraja ove godine ili početkom naredne godine, ova definicija biće promenjena. Naime, da mali kupci biće definisani na osnovu svoje godišnje potrošnje i predviđeno je da mali kupci budu oni potrošači čija je godišnja potrošnja ispod 100.000 metara kubnih godišnje i naravno da su im svi objekti priključeni na distributivni sistem. Međutim, dok se zakon ne usvoji, svi kupci moraju se
svi mali kupci moraju da ispune ova tri uslova.